Spektakularni koncert povodom 40 godina uspješne estradne karijere. Halid Muslimović sa gostima, Zorica Brunzik i Miroljub Aranđilović Kemiš. Ja znam da je ljubav pogled oka tvoga. Utorak, 27. decembar, sportska dvorana Borik od 20 časova. Ulaznice u prodaji na blagajni dvorane Borik, ispred robne kuće Boska, kao i na kupikartu.ba. Sve informacije na 066 905 399. Koncert koji se ne propušta. Halid Muslimović, dvorana Borik, 27. decembar od 20 časova. Putuj, putuj, srećo moja.